Radove na izgradnji mosta na putu Kisiljevo-Zatonje i Domu kulture u Zatonju obišlo je ovih dana rukovodstvo opštine Veliko Gradište na čelu sa predsednikom Draganom Milićem. U toku je asfaltiranje puta na ulasku u selo Kisiljevo iz pravca Zatonja, odnosno izgradnje mosta i propusta za vodu na Kisiljevačkoj reci. U planu je da se posljednjih 200 metara puta asfaltira do kraja ove godine, čime je obuhvaćena čitava deonica do Zatonja od pravca Rama. Ovim radovima, vrednosti 2 miliona dinara, rešen je ujedno i dugogodišnji problem zatonjske urvine. U Zatonju je završena prva faza radova na rekonstrukciji krova Doma kulture. Radovi u iznosu od 651.000 dinara finansirani su iz budžeta opštine Veliko Gradište. U toku je javna nabavka, čijom će realizacijom biti završeni i ostali radovi na spoljašnjem uređenju objekta.